Dozvolite djevojčicama da se obrazuju. To je zahtjev afganistanskih liderki u egzilu koje su ove sedmice govorile u Ujedinjenim narodima. Nahid Farid je bivša članica afganistanskog parlamenta. Danas je 34. dan da je afganistanskim djevojčicama zabranjeno da pohađaju u srednju školu, ubijstva bez suđenja, javna smaknuća, etnička čišćenja, sakaćenja, masovna ubistva, to se sve u ovim trenucima dešava u Afganistanu. Otkako je Taliban preuzeo vlast u Afganistanu krajem augusta, žene u toj zemlji izlaze na ulice, zahtjevajući da im ta islamistička grupa dozvoli da se vrate na radna mjesta i djevojčicama da se vrate u školu, kao što su i obećali. Do sada je Taliban dozvolio samo vrlo ograničenom broju žena da rade, kao što su medicinske sestre i babice, i rekli su da će djevojčicama dozvoliti povratak u školu u skladu sa šerijetskim zakonom. Na specijalnom zasjedanju UN-a britanski ministar za pitanja UN-a Tariq Ahmad je uputio poruku Talibanu. So let me address the Taliban quite directly. Dozvolite da se direktno obratim Talibanu. Islam dozvoljava prava žena, ne poriče ih. Islam dozvoljava obrazovanje za sve, ne samo dječake, već i djevojčice. Islam dozvoljava osnaženje svih zajednica, zaštitu manjina, a ne samo njihovu represiju. Afganistanke zahtijevaju da se i njihov glas čuje, kaže Asila Vardak iz Afganistanske mreže žena. Please do not talk about me in this Molim vas da ne govorite o meni u tim razgovorima. Stvorite prostor za mene i druge afganistanke liderke da direktno govore sa Talibanom. To je način na kojeg možete smisleno uključiti žene u mirovni i sigurnosni proces kao i projekte humanitarne pomoći. Dajte nam mjesto za stolom, ne ostavljajte nas u hodniku. U UN-u nekoliko afganistanki liderki je upozorilo na očajnu humanitarnu situaciju u svojoj domovini, rekavši da žene ne bi trebale biti samo one koje primaju pomoć, već da bi trebale biti i lideri u raspodjeli pomoći. Favzija Kofi je bivša članica Afganistanskog parlamenta. It is imperative that the UN Obavezno bi bilo da UN zahtjeva zaštitu i uključenje žena u svaku fazu raspodjele humanitarne pomoći, od planiranja preko implementacije do primanja pomoći. Za sada djevojčicama u Afganistanu je dozvoljeno da pohađaju samo osnovnu školu, a u mnogim slučajevima nastavnici nisu već dva mjeseca dobili platu.